ربنا مين وعلى آله وصحبه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد Mi smo jučer najavili, znači da ćemo danas završiti sa pitanjem zavjeta. Govorili smo nešto jučer o zavjetu, pa da to ponovimo ukratko, što smo govorili. Zavjet je šta? Šta je zavjet u šerijatu? Da se čovjek obaveže nečim čime ga Islam nije obavezao. Znači, shodno ovoj definiciji koju smo čuli, a kada čovjek kaže ja se obavezujem da ću poslije podne popiti litar čaja, to je zavjet, jer ga šerijat ime nije šta? Obavezao. Ima li ko primjedbu na ovo što smo do sada kazali? Ima. Hvala vam, Hrvim, Buru. Hvala mi vići rašnje. Znači, da je zavet je nekru, već je naučenjaka mislila. Dobro, ovo je propis, to ćemo dojde propis. Ovo što je sada, što smo čuli definiciju koju je spomenuo Halim i ovo što sam ja kazao, ima li ko opasku na ovo što sam ja rekao? Primjedbu ili se svi slažete? Slažete. Slažete, Buru. Halim što je rekao, misli se na ibadete, odnosno ono što je... Ponovi, Halim, što je rekao? Što je rekao, ono, sam trebao da se odnosi na ibadet. Treba, bra, to hoćemo. To je ključ u svemu tome. Da čebe, za sebe čovjek obaveže da će činiti nešto kao ibadet gospodaru, a za uđel čeme ga Islam nije šta. I time smo isključili stvari koje su mu ba. Znači, da obaveže se nešto da će činiti što je šta? Što je ibadet, što ga približava njegovom gospodaru, a zevođel. A litar čaja te neće približiti tvome gospodaru. Je li u redu? To je, znači, to je i onda postaje to njemu obaveza. Mora to, znači, učiniti. Dobro, kakav je propis a zavjeta u osnovi? Zavjet je šta? Vađib, sunnet, mekru. Pe, u odnos, u osnovu je, znači, kad kažemo propis nečega, može biti jedno od petero. Ili je vađib, ili je sunnet, ili je mubah, ili je mekru, ili je haram. Znači, mekruh je u osnovi. Jer je poslanik, samo sam rekao, nemojte se šta? Zavjetovati. Jer to ne može promijeniti šta? Kader. Nemojte se zavjetovati. Pa je došla tu zabrana. Međutim, ako se zavjetuje, onda mu to biva obaveza i mora to šta? Mora to ispuniti. Govorili smo nešto o podjeli nezra, vrste nezra, pa smo kazali da imamo prvo da je ono što je pokornost Allahu. I tu smo pokornost podijeli u dva dijela. Pokornost koja ima, ako smijemo kazati, protukorist i ona koja to nije. Da se čovjek obaveže, ja ću, zavjetujem se Allahu da ću raditi to i to i to od pokornosti. A drugi kaže, zavjetujem se Allahu ako mi izliječi dijete da ću ja raditi to i to i to. Pa jedan je uslovio uz korist, a drugi to nije. I jedan i drugi su dužni da izvrše šta? Da ispune znači svoj zavjet i na to jasno ukazuje i Kur'an i Sunnet i konsensus islamskih učenjaka kao što smo spomenuli. Čovjek se zakune na nešto što ne može ispuniti. Zakune se, zavjetuje se, ne zakune se, zavjetuje se da će uraditi nešto što ne može ispuniti. Kakav je propis? Šta smo kazali? Ne može. Nego je dužan, šta? Po ispravnijem mišljenju da se iskupi. Isto tako, onaj ko zavjetuje da će uraditi nešto što ne posjeduje, što nije njegove ruci. Pa smo spomenuli primjer čega? Ženu koja je htjela zakolje devu, el alba, deva poslanika sa osaleme, htjela je da je zakolje nakon što je došla sa njom iz Mekke do Medine. Pa je poslanik osudio, znači, taj njen postupak i njen zavjet. Onaj ko se zavjetuje da će dati cijeli svoj imetak na Allahovom putu.
Jesmo li kazali da smije ili da ne smije? Ne smije, će ostaviti svoju familiju. Znači, ako će to štetu izazvati njegovoj porodici i ako će oni biti žrtve tog njegovog postupka i zavjeta, u tom slučaju ne smije. I na to nas je navelo šta, da tako kažemo? Postupak čiji? Ebu Bekra i Omara. Mi smo kao džemat dobri. Tako, uvijek s jedne strane ima odgovor, ali vidite kako se lako... A jučer smo to spominjali sve. Međutim, to je znanje, to je priroda znanja. I zato znanje treba obnavljati, treba isto ponavljati, ne vrijedi slušati novo dok se ne utvrdi staro gradivo. Isto kao mushaf. Naučiš stranicu i ostaviš je, pređi druge uči, vraćaš se za 15 dana, učiš je iz početka kao da je nikad znao nisi. To je utvrđivanje. E tako mi je znanje, isto kao Kur'an. Hoćeš ga znati, moraš ga utvrđivati, stalno ga ponavljati da bi to bilo znači ovaj pri čovjeku ka, jeli, da bi se mogao toga sjetiti, da bi to mogao znati. Kazali smo da čovjek koji klanja u Bejtul Maktisu, zavjetio je za klanju u Bejtul Maktisu, dovoljno mu je da klanja gdje? A može li klanjati u džamiji poslanika sa Allahom? Dokaz je znači u Mesudu Haram, to je dokaz. Ko se drži dokaza, poput Halima, on kaže ništa ja, ni lijevo ni desno, poput Ibn Hazma, rahimahullahu ta'ala. A ko se drži smisla, onda će kazati može šta? Budući da je ovdje vrijednije, pa je ovo poklopilo ovo. Ili ovo niže ulazi pod ovo više, jel u redu? Namaz u gdje? U Bejtul Maktisu, on je obuhvaćen samim namazom u Mesudu Haramu, zato što je vrijedniji od njega. Kao što je abdest obuhvaćen čime? Guslom. Jel u redu? Dobro. A u poslaniku je Salđami, ko je gledao na smisao, ko gleda na smisao, što ima svoje veliko mjesto, kaže vrijedi i tamo, jer je tamo namaz vrijedniji za 4 puta nego gdje? U Bejtul Maktisu. Jeste. Pa je ovaj, to je znači pitanje shvatanja razumijevanja dokaza, ovaj, kad se uzima smisao, kad se uzimaju dokazi, i o tome Ibnul Kajim govorio ovaj, u svome dijelu, ali ja nam, u drugom tomu, govori o tome pitanju, na jedno 40-50 stranica. Riječ koje se zlatom treba ispisati. O tom pitanju, shvatanje i razumijevanja, upravo na ovaj način, o kome mi sad govorimo. Ali eto, nećemo ulaziti u to. Čovjek nevjernik i zavjetuje se da će obaviti nešto od ibadeta, potom primi islam. Je li dužan to ispuniti? Dobro. Tu kod islamskih učenjaka imamo dva mišljenja. Imamo mišljenje Šafije i Ibn Hazma koji kažu treba ispuniti. I kao dokaz uzmeju predaju Omera. Omer je zavjetovao da će u džahilijetu, da će provesti jedno veče gdje? U itikafu. Pa je rekao ispuni svoj zavjet. Ima hadijsku debu Davuda sa dobrim lancem prenosila sada. Jedna žena zavjetovala se i kazala Allahu poslaniče, kaže ja sam zavjetovala, kaže ako dođeš ti živi zdrav se vratiš, kaže da će udarati, kaže a u def iznad tvoje glave, stojeći pored tebe, udarati u def. Pa je kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ispuni svoj zavjet. Ispuni svoj zavjet. Kaže druga skupina učinjaka, a to je džumhur, većina, kažu ne treba ispuniti. Ha. Sad znači, Halim mora odgovoriti većini učinjaka, tako obavezuo se sam. Tako, sam je rekao, ima hadis Omara. Moraš odgovoriti, znači, većini učenjaka, a kako ti to vidiš? Poslanik je njemu naredio da uradi to. Poslanik je njemu naredio, sa osam da to uradi. Jeste. Dobro, a zarovi učenjaci nisu znali većina da on to njemu naredio? Hadis kod Buharije. I to drži ima tome.
to vam je odgovor. Ponekad kažete, ima hadis, kaže, dobro, a zar nije moj imam Malik Ebu Hanife? A zar on nije znao za taj hadis? Jer ti bolje to razumiješ od njega? To je neispravno. Tako je neispravno odgovarati. Zar on nije znao, zar on nije bolji, zar ti učinio? Niko nije rekao da se ne možemo biti ni ekser u papče kod Ebu Hanife. Jel u redu? Ebu Hanife bio jedan i nema drugog, neće ga nikad ni biti drugog. Ko je Ebu Hanife? Međutim, ne može se kazati, zar on nije učeniji, zar on nije znao, jer hadisi sude svim ljudima. A ne mogu ljudi suditi hadisima. Jel u redu? Većina učenjaka kažu ne. Zašto? Kaže uzvišeni Allah, kaže lein ešrakte le jahbetanne ameluk. Ole teku ne minel hasirin. Da si ti širk počinio, Allah bi tvoja djela poništio. I kaže uzvišeni Allah, uakadimna ila ma aminu mil amelin feđealnahu heba en mensura. I kaže, mi smo njihova djela uzeli koja su činili, kaže, učinili na rastorenom prašinom. Pa su djela čovjeka u njegovom nevjerstvu rastorena prašina, nikakve vrijednosti nemaju. A između tih djela jeste šta i zavjet za koga bi trebao da ispuni. Pa kažu, vidite da ne treba. Međutim, ispravni ono što predsjednik reče. Da treba. Jer ove se odnose ovi argumenti na onoga ko to uradi kao takav i umre kao nevjernik. Ode sa dunjaluka. Ode sa dunjaluka kao nevjernik. I zato nema nikakvog razila, nema nikakve nesuglasice i kontradiktornosti između ajeta i hadisa, to je nemoguće. Ovo se odnosi na onoga ko umre, njihova djela su poništena. Ali onaj ko primi islam, njegov hukm je drugačiji. Onaj ko primi islam, njegov hukm je drugačiji. Pa je, kako je došlo u hadisu, je li tako, Omera, jer hadis Omera je, braćo, kaže se, dokaz vezan za pitanje, direktno. Ovo su opći argumenti koji govore, je li tako? I mi smo uništili njihova djela, učinit ćemo rastorenom prašinom i propala bi djela da širk počinio. To su opći argumenti. Ali pitanje Omer kaže, Allah posjeća, ja sam se u džahilijetu zavjetovao, daću, kaže, ispuni zavjet. Tačno tiče se čega? Pitanja, zavjeta, direktno se, jasno pitanje i jasan odgovor. Tako da, ne može znači ništa biti ispred onoga što je rekao Rasulullah s.a.v. kao god da bio, a poštujemo islamski učenjaki u lemu. Međutim, riječi poslanika s.a.v. su jedino moraju prihvatiti neprikosnoveno. Dobro, imamo drugu vrstu zavjeta. Koja je prva? Daleko, 24 sata su daleka, ali da? Dok se dva put konektuješ, sve ispere. Zavjet srđbi. Zavjet koji je vezan za pokornost. Malo prije smo spomenuli. Pokornost ima pokornost koja je za protu uslugu, protu... I ona općenita. To je sve pokornost. Zavjet u pokornost, zavjet na pokornost, svejedno tražio ti nešto za uzvrat, ne znam, možemo li tako kazati, se izrazimo, vi znate na šta ciljamo, ili ne tražio. Jel u redu? I onda ta pokornost može biti da se zavituješ na pokornost, na nešto što je vezano za asl, za osto, i nešto što je vezano za ost, za opis svega toga. I to smo spominjali onda da čovjek općenito zavituje na namaz ili da zavituje da će klanjati namaz u prvom vaktu. Je li tako? Tako, Haris? Inšallah. Reci inšallah. Znači, govorili smo, sad je, imamo drugu vrstu, a to je zavjet da se čovjek zavjetuje, ali nije pokornost. I ona se dijeli u dva dijela. Znači, druga vrsta zavjeta se dijeli na A i B. Prvo, da je to nešto što je mubah. Nije pokornost, nego je mubah. Šta je mubah? Dozvoljeno.
Kako bi ti definisao mubah? Tebe zaustavi Franc na ulicu ovdje. Kaže, vi nešto musliman, kažete mubah. Šta je to mubah? Eno, slušao sam jučer jednu emisiju, neko reče mubah. Kako bi ti rekao šta je mubah? Stvari koje nisu naređene, nisu ibadet, nema nagrada za to, je dozvoljeno se radi. Lijepo, odlično. Znači, ono što je isto, činiti i ne činiti. Dozvoljeno ti je da učiniš, dozvoljeno ti je da ne činiš. I nećeš biti nagrađen za ono što činiš, niti za ono što ne činiš. To vam je N. Znate šta je N? Molim? Ne. Sad znamo, znači, ko vozi automatika. Znači, to je ništa. To je, znači, možeš činiti, ne činiti, nemaš nagradu nikakvu. To je neutralno. Ha. Osim može biti nagrada u određenim situacijama, to je drugo. Ali u osnovi, znači, za to nema, za čovjek, za mubah nema nagradu. Dobro, čovjek se zavjetuje, znači, da će činiti nešto od mubah stvari što nije, znači, ibadet, da li mora to ispuniti. Kod većine učenjaka kažu da ne mora ispuniti. Ne mora ispuniti ono što zašto se zavjetuje, što je šta? Mubah. Dokaz, to je hadis Ibn Abbas, koga bilježe Buharija i drugi, da je poslanik sa osam bio na hutbi, bio na mimberi. I vidio je čovjeka na polju koji stoji i neće da sjedne, i neće da stane u hlad, i neće da priča i posti. Pa je upitao o njemu, kaže, Allah poslanik, zavjetovao se tako da će stojati, neće sjesti, da neće u hlad ići, da će postiti, da neće pričati. Kaže, naredite mu, kaže, neka sjedne i neka ode u hlad negdje i neka priča i neka nastavi svoj post. Proći hadis. Vidio ga je da, kažu, neće, lopo, zavitovo se da neće sjesti, da neće hladovati, da neće pričati i da će postiti. Kaže, naredite mu da sjedne, naredite mu da hladuje, sjedne u hlad, naredite mu da priča, da razgovara s ljudima i naredite mu da upotpuni svoj post. Šta zaključujete iz ovoga hadisa? Aha, muba, što znači, što mu je rekao da ne ispuni svoj zavjet, to je muba. I tu nema zavjeta. Ti se zavjetuo na nešto što nema smisla nikakvog. A ono što je bio ibadet, naredio mu je šta, da? Da upotpuni. Da upotpuni. Vidite kako je to poredano, znači, iz čega onda učenjaci zaključuju, kažu, ne treba šta? Mubah nema, na mubah nema. Jer da se on zavjetovao na nešto što mora ispuniti, ne bi mu poslanik sa osvijem dao olakšicu pa da on to šta? Da on to ostavi, jel tako, da to prekine. Pa je, znači, u ovom hadisu dokaz da ono što je mubah ne treba ispunjavati samim tim i da ne treba se na to zavjetovati. Imam Ahmed po jednom mišljenju kaže ne. Mora se, kaže, i mubah ispuniti. Jer i mubah, kaže, ulazi u šta? U zavjet. On se zavjetio nešto, to nije haram na što se zavjetio, kaže, mora to ispuniti. Mora to ispuniti. I to je odabro, to mišljenje odabro, isto Sidik Hasan Han od poznijih učenjaka. A oni kažu, imamo hadis kod Tirmizi, kod Ebu Davuda, da je poslanik sa osaleme, da mu jedna žena kazala, kaže, Allaho poslaniče, kaže, ja sam se zavjetovao, ali ako se vrati živ i zdrav iz bitke, da ću, kaže, udarati iznad tvoje glave u def. Kaže, ispuni svoj zavjet. Udaranje u def od strane žena je muba. Najviše što može biti je muba. A može biti samo ispod toga. Pa ako je muba i poslanik, sam sam rekao da treba ispuni svoj zavjet, znači treba za muba ispunjavati šta? Zavjet. A ako je udaranje u def, da kažemo mekruh ili više od mekruha, niže, haram, da kažemo, jeli, onda je to još jači dokaz da je dužna da ispuni šta? Muba zavjet. Jer ako mora ispuniti mekruh zavjet, onda je preče da se ispuni šta? Muba zavjet, je li tako? Pa u svakom slučaju, kako god okreneš, treba ispuniti šta? Ima li smisla to dokazivanje? Šta mislite?
Ima, kako nema? Kako nema? Jaka logika. Ne samo logika, nego jak argument, jak dokaz učenjacima koji kažu ne, treba ispuniti ono što je. Jer udaranje u def niko nije proveo ibadet. Nije neka kaže ibadetila sam, vazdan sam danas ibadetila. Što je činila živa bila, kaže, vazdan sam u def udarala. Dobro. Ja nisam ništa rekao. Nema mišljenja. Da ne bi čovjeka koštalo, jel? Ja sam jedne prilike bio na hađu. Ušli, skoro je to bilo. U vrijeme ovih dešavanja u arapskom svijetu i proljeća arapskog. Ja ušao u lift, idemo sad, duže lift ide, ja pitam jednog odakle, kažu oni ste iz te zemlje. Rekao, Allah vas, rekao, ojačao i pomogao vas. Kod Allah, kad on meni rukama, on mene zaose, kaže, nemam ništa, ništa ne znam, kaže, ništa, nemam ništa s tobom, ne pričaj mi ništa, ne da mi da progovorim. Ništa, kaže, ne znam, ja se ništa ne miješam, ja ništa ni sa kim nemam. Znači, čovjek me prekinu, znači, isprepadan od straha, on ne smije, znači, ni u Mekki ne smije, vidi da sam ja stranac i po boji tena, jeli. Ne, kaže, ništa nemam i samo dok je lift otvorio, on je pobjegao na polje. Džabaj. Tako i mi. Ovo što je rečeno, ko je rekao, nemam ništa sa... Dobro. Dobro. U redu. Znači, ovo dokazivanje ima svakako svoje mjesto. Međutim, kaže Imam Bejheki u svome sunenu, rahimahullahu ta'ala, Ebul Husein, kaže, ovo je Allahov poslanik sad dozvolio njoj da ona udara u def. Nije kao posljedica zavjeta, nego da ona pokaže svoju radost zato što se poslanik sad vratio živ i zdrav i sve u redu, pa da ona pokaže te svoje emocije i radost, a nije, kaže, vezano zašto, za... kaže zbog toga. I to bi tumačenje moglo proći da nije jednog drugog rivajeta. Kod imama Ahmeda, kod Ibn Hibana kaže se, ako si se zavjetovala, kaže, udaraj, a ako nisi, nemoj. Taj rivajet isključuje tu mogućnost da se veže za šta? Za to da je to samo, eto, radost. Jer kaže se, ako si se zavjetovala, ispuni, a ako nisi, nemoj. Znači, isključuje tu mogućnost. I zato je sakupljanje različitih rivajeta, različitih verzija hadisa na jedno mjesto kad se radi o maci jako bitno. Jer ponekad je hadis došao jedan općenit. Ali druga verzija hadisa ga je pojasnila, dala mu pravi oblik i pravu formu. Ravija nešto prenosi u smislu. I on je prenio tu tim što treba da prenese, oni znaju u čemu se radi, i prenio ono što treba iz hadisa. Ali ponekad trebamo kompletnu priču ili šta se desilo, šta je rečeno, da bi se, znači, moglo razumjeti to u potpunosti. Uglavnom, postoji mogućnost da je ovo vezano samo za poslanika, da ovo je jedan poseban događaj, jedan poseban slučaj koji je bio, u kome je poslanik dozvolio toj ženi da, i rekao da ispuni svoj zavjet, jer u osnovi zavjet nije vezan za šta? U osnovi nije vezan za šta? Osim za ibadete. Nije vezan osim za ibadete, nije vezan za muba. Tako. To smo kazali. I tako da bi možda na takav način da bi se to moglo uskladiti, iako kažem, ovo je uvijek jak argument i dokaz onima koji hoće kazati ne, treba im oba zaviti ispunjavati. Ima svoga mjesta i ima. Iz toga ne treba čovjek, kad dokazuje, ne treba biti argumente druge strane srušiš, miniraš iz temelja, ništa to vrijednosti nema, a svoje digneš na još jednu deređu iznad one na kojoj jesu. Treba biti realan argumentima i dokazima. Pa kažeš, ovo bi bilo jače mišljenje, iako do duše ima jedan argument koji pravi u svemu tome šta? Pometnju, pravi problem koga treba riješiti. Ali nikako, znači, uzeti argumente jedne strane, kazati nema nikakvog tu dokaza, svoje argumente digneš negdje gore na nekakav veliki stepen, ne znam, što se često čini u raznoraznim meselama, to je znači pogrešno, taj pristup je pogrešan. I druga vrsta, koja je druga vrsta, ko će im kazati? Druga vrsta, ako prva muba, prva je vezana bila za pokornost, prvi dio, sad je za haram i mekruh.
Prva je bila, mi smo kazali malo, prva vrsta da je pokornost. Nju smo završili. Druga je ono što nije pokornost. I kazali smo, ona se dijeli na dva dijela. A, ono što je muba. B, znači ono što je nepokornost. Prvo je bilo što nije nepokornost, a to je muba. A drugo je, šta? Ono što je nepokornost stvoritelja za uđel. Pa se čovjek zavjetuje da će učiniti nešto od nepokornosti. A, ne znam, konzumirati zabranjena pića, jesti zabranjenu hranu. Nećeš dobiti sigurno ništa da znaš od nasljedstva. Sve će prepisati drugom. Nisi dobar, sve će njemu prepisati. Ili neće biti pravedan među djecom. Ili nešto, znači zavjetuje od nepokornosti, bilo koje vrste, to je zabranjeno i haramu je to da ispuni. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko se zavjetuje na nepokornost, neka to nepokornost neka ispuni, a ko se zavjetuje na nepokornost, neka to ne ispunjava. To mu je zabranjeno. Pa čovjek se zavjetuje, kaže, otići ću mahsuzile iz Landskrune u Štokholm da klanjam u jednoj džamiji gore i da se vratim, klanjam dva rekjata i da se vratim. Pokornost ili nepokornost? Nepokornost. Sedla se pritežu radi tri džamije. Radi džamije kao džamije, radi tri džamije. Pa neće to ispuniti. To mu je zabranjeno, znači ispuniti. Dobro. Ima hadis kod Ebu Davuda da je jedan čovjek rekao da poslaniku sa zavjetio se kaže da zaklati devu u Buvani. Buvani je jedno mjesto. Kaže, je li tu nekada bio, kaže, kip koga su ljudi obožavali? Kaže, nije. Je li, kaže, tu bio nekad njihov praznik gdje su bajramovali? Praznovali. Kaže, nije. Kaže, ispuni svoj zavjet. Znači, da je bio tu nekakav kip koga ste nekad obožavali, ne bi smio šta, ispuniti svoj, jel to je nepokornost? Pa se zavjet koji je na nepokornost ne ispunjava. Znači, on se ne može ispuniti. Ne smije se ispuniti. Međutim, da li je dužan čovjek da se iskupi? Ili se ne mora iskupljivati? Predmet je razilaženje među islamskim učenjacima. Opet se znači razilaze oni. Pa kaže imam Malik i Šafija, imam Ahmed po jednoj verziji, da neće se iskupljivati. Samo ostavi. Neće to činiti. Neće uraditi ono što je naumio od zabranjenih stvari. A nakon toga nije dužan da se iskupljuje. Zato što poslanik on kaže nema zavjeta o nepokornosti. I kaže, ko se zavjeta o nepokornost, neka to ne uradi. A nije naredio da se nakon toga šta? Iskupi. Nije naredio iskupinu. I ona žena kad je zavjetovala da će zaklati Adba devu, je li rekao da se iskupi nakon toga? Molim? Pa se neće iskupljivati po jednom mišljenju. A po drugom kažu hoće, iskupit će se. I to je stav imama Ebu Hanife i Seurija i jedan rivajet od imama Ahmeda i neki ashaba. Šta je njihov dokaz? Njihov dokaz je hadis koga bilježi imam Ibn Đarud, imam Al-Bejhaqi i drugi sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik, sam rekao, kaže imamo dvije vrste zavjeta. Kaže ono što je Allahu, mora ga čovjek ispuniti, taj zavjet koji je. A ono kaže što je šeitanu, neće ga, kaže, ispuniti, već neka se iskupiš kao što se iskupljuje za zakletvu. Neka se iskupi kao što se iskupljuje šta za? Dakle. Je li ovo Allahu ili šeitanu kada kaže da će ovaj na Bajram popit nešto što je zabranjeno? Šeitan. I sve drugo, sve nepokornost je sa šeitanom, može biti Allah. I kaže, neka se iskupi. Neka se iskupi kao što se iskuplje za zakletvu. I hadis Ajše o kome kaže poslanik, koga bilježi Ebu Davud i Tirmizi Nesai,
nema nepokornosti, nema zavjeta u nepokornosti. A iskupina je kao iskupina za zakletvu. Šta bi vi kazali sad? Treba li se iskupiti? Ne, ne, govorimo o nepokornosti. To je, pokornost smo završili, s tim smo završili. Treba. Hadisi su jasni, neka si. U prvim hadisima je prešutana šta? Iskup, nije spomenuta. Znači, prvi hadis ne spominje, niti negira šta? Iskupinu. Nema ništa, ne dira u to hadis, o tome ne, to nije tematika hadisa. A drugi su precizirali da se treba šta? Iskupa su ovi hadis preči. Nisu do duše na stepenu, oni mogu proći hadisi, nisu na stepenu ovih prethodnih hadisa. Međutim, prihvatljivi su i oni spominju iskupinu. Pa je onda iskupina, znači, ovaj. I ovo je ovo što govorimo da hadis sude, ali tako? Kad se raziđu učenjaci, imam Abdelber ima u svome dijelu Temhid, ima jednu lijepu izjavu, kaže, kad se raziđu, kaže, učenjaci, tada im, kaže, među njima presudi hadis i kaže, prihvati se mišljenje onoga koji ima jači dokaz. A ovdje nema sumnje da su dokazi, mogu biti nekad dokazi jači. Ovi su za nijansu slabiji, ali su šta? Jasniji. Jasniji. Govore o tematici. Pa se prihvata ono što je vezano za tematiku. Imate hadis da će doći mir, da će žena moći putovati odatle dotle i da se neće bojati nego vuka na putu kad bude putovala. Znači, bit će mir, vladati mir. Kaže, ovo vidi da žena može sama putovati. Znači, može žena sama otići od do. Može otići kuda? Juče smo spominjali. Da pomiriše malo have, tako, španske. Jer hadis kaže da će putovati sama. Danas je ženi sigurno. Sigurno žena da putuje danas. Da putuje iz Štokholma u Madrid. Jel sigurno? Jeste sigurno. Ma neće niko. Ne. Vidi se da je to. Neće niko. Kad ste čuo zadnji put da je neko. To manijak nekakav koji najđe da napade na musliman. Ko će napasti na ulici, na nju napašće bilo gdje. A to se rijeđe dešava na aerodromima. Jel tako? Može putovati. Kažu, ima hadis u kome je rečeno da će žena putovati tako, neće se bojati nikoga. Kad vidiš da žena može putovati. Dobro, mi kažemo, ima hadis u kome se kaže nije dozvoljen ženi koja vjeruje u Allaha i u sudnji dan da putuje rastojanje dana i noći, koliko se je tad moglo preći na 9 dan i noć. To je ta kilometraža koju otprilike procjenjujemo. Bez mahrema. Jeste, kaže, ali mi imamo hadis da će žena putovati. Dobro. Kažemo, ovaj drugi hadis koji govori da će biti mir, da će žena putovati, je li on govori o putovanju žene bez mahrema ili govori o jednoj općoj bezbjednosnoj situaciji? Hadis, je li hadis došao kao odgovor da je poslanik sam upitan, pa reče ono posljedice, smije li žena putovati? Kaže, doće vrijeme, tako, tako i tako. Nije. A vam imaš hadis jasan u kojem se kaže, ne smije, ako vjeruje Allah u sudnji dan, ne smije putovati sama, osim s mahremom. Znači, jasan po, a? I ti ostaviš ovaj jasan hadis koji jasno govori i uzmeš ovo što je šta? Nejasno. E, to je krnjavost i to debela krnjavost. Mi smo se blago izrazili. Debela krnjavost u menheđu. Svatanja razumijevanja dini islama i šerijetskih dokaza. To bi prije bilo steđenje, ovaj, možda, a, nečega što duša nalaže. Nego, jeli argumenta. Ti imaš jasan hadis kome se brani, a uzimaš nešto što je nejasno. Što uopće ne tiče se tematike. Dobro. Isto tako, zavjet je nekome mimo Allahu širk. To je zabranjeno. To je strogo zabranjeno. Čovjek da se zaklanje nekim mimo Allaha, da se zavjetuje nekom mimo uzvišenom Allahu. Hoćeš se zavjetovati, ako hoćeš se zavjetovati, što zavjetuje uzvišeno Allah? Nikome drugom. Tako. Kako je rekao ovaj Abdullah ibn Mas'ud, kaže da se zakunem Allahom lažno, draže mi je nego da se zakunem s nekim drugim mimo Allaha, a ja iskren. Jer u prvom slučaju je nepokornost, grijeh, a u drugom je širk. Vidite. I kad čovjek rekao u redu, kaže,
tako mi djeteta moga i govori istinu. I drugi kaže, tako mi Allaha laže. Koji je bolji? Pa kaže, naravno ovo što govori istinu. Čovjek rekao riječi istine bolan. I još to potvrdio svojim djetetom da se kune. On je učinio širk bolan. To je širk. To je mali širk koji čovjeka može odvesti u određenim slučajima i do velikog širka. A ovo je vamo haram. Jeminul gamus, to, ovaj, ta lažna zakletva, to je ovaj, to je, jeli, nešto što je veliki grije. Ali opet manje od malog šta? Širka. Kaže Šejhul Islam, kaže, ulema je složna da je zavjetovanje nekom imu Allaha azzawajal širk. I da to nije dozvoljeno ispuniti. To je zabranjeno. Ovim bi zaokružili ukratko cjelinu zavjeta. U jučerašnjem i današnjem predavanju, znači zaokružili bi jednu cjelinu koju ako shvatimo i razumijemo ovo što smo čuli, kad bi ovo znali, znamo suštinu ovoga pitanja fikskog. Naravno, o ovome se može govoriti još naširoko, ovaj, pitanja su raznorazna, međutim, shvatili bi suštinu ono što je nama potrebno, možda i više od toga. Jer čovjek ne može znati, braću, sve, svaki detalj može znati definitivno, ali može uzeti, jel tako, osnove nekakve da zna, znači da ima način nekakvu predstavu, a onda nakon toga, može se s tom osnovom suditi, u mnogo situacija može se suditi, znači ispravnost, odnosno neispravnost određenog postupka ili riječi i slično tome. Ne, ne, kad kažemo da je širk, on misle, znači da je to, ne, ne, ovo je znači zavjetovanje, znači zavjetovanje mimo Allaha, kad se čovjek zavjetuje, to je zabranjeno, to je isto, znači kao da čovjek kolje nekom mimo Allaha, da sve, to su znači stvari koje... Ne, ne, ovo ulazi, znači, samo se napiše pojam širka. Ulazi u pojam širka, jeste. Jer kad ovaj... Kad se ljudima, isto tako, zakletva i sve drugo, kaže se ljudima, ulazi u pojam širka. Iako je to sve pojam malog širka u osnovi, kao zakletva, mimo Allaha. Međutim, dok ljudima kažeš mali širk, kažem, ulazimo u pojam širka i tu se stane. Ali kad bi te neko pitao, dobro, je li ulazi li to stvarno sad mali ili to veliki širk, šta je? To je mali širk, kao i zakletva. S nekim imamo Allah. Međutim, pojam širka. Tako, da to bude ljudima, ovaj, kao učinjaci koji kažu, hadis koji govore da je on nevjernik, onaj ko ostavi namaz. Kažu, to se ne tefsiri. Iako kažu, nije nevjernik da ga izvodi van vjere, da je on izišao van okvira islama, on je teški griješnik, pokvarenjak, ali ipak musliman. Ta ulema koji tako kažu, ovi hadis koji izdošli, spomenu se hadis takvi, a između čovjeka i širka ostaje namaz. Šta je, nemoj me ništa piti, to je to, čuo si, hadis. Jer dok mu kažeš, ali mujo, ti si dalje musliman, kaže, pa to mi treba živio. To, taj moment sam tražio, to mi, upravo mi to treba. Nego, Allahu poslanik rekao tako i tako. Pa kad mu kažeš, to je širk, tako, i zato riječ uzvišenog Allaha, inna Allahe la jagfiru yushrike bihi. Allah neće oprostiti da mu se širk čini. A oprostit će mimo toga. Većina učenjaka kaže da u ovo ulazi značenje i malog širka. Da Allah neće oprostiti mali širk. Šta znači to? Šta znači da Allah neće oprostiti mali širk? Šta? Nema teobe. Umro čovjek bez... Ko umre sa teobom i s velikim širkom, Allah će mu oprostiti. Umro čovjek malim širkom, ovaj, i uvijek govorio da nije bilo moga doktora, da nije, jel tako, da nije bilo, ne znam, stražara i Allaha, provalili bi objekat. Da nije
govori ono što je širk. Allah to neće oprostiti. Znači, ko umre bez teobe, taman da dođe sa dijelima poslanika, svi, on mora ući gdje? U džahennem, odgoriti za taj grijeh i onda će ući u džennet, može imati veliki stepen u džennetu, to je drugo, ali mora ući šta u? Jer mu neće biti oprošten taj šta? Širk, zato što je širk. A ima jedan dio uleme koji kažu ne, ovo se odnosi, aj se odnosi na veliki širk. To je samo, Allah neće prostiti, veliki širk. A mali širk ulazi u pojam grijeha, a dok ulazi u pojam grijeha može biti oprošten. Ha. Pa ko se je držao? Čega? Direktno ajeta, kaže širk je spomenut. I jedna i sve vrste širka na zemlji što imaju, to je to. On kaže, ha, neće biti oprošteno. A onaj ko je gledao na smisao da samo kufri širk neće biti ljudi, to Allah ne oprašta, a mimo toga oprašta grijehe, kažu, možemo biti oprošteno. Pa to je razilaženje među učenjacima, u redu. I zato ovi tekstovi prijetnji koji se spominju, njih treba pustiti ovako ljudima, spomene se i to je to. Nemoj mu te, jer kad mu pođeš tefsiriti, razlagati mu, našto ako čovjek nema takve i bogobojaznosti, jer smo jučer spominjali izjave učenjaka, što je grijeh kod Allaha, što je grijeh kod čovjeka veći, to je kod Allaha manji. Što je kod Allaha, što je kod njega manji, to je kod Allaha veći. To je to koliko, kako čovjek gleda na grijeh. Pa ti vidiš čovjek osnovno je došao i on bi sad, da ti to njemu nekako upakuješ, jel tako, ambalažiraš mu, da on to, kada on to prihvati, da to njemu nešto uradio, ne veći grijeh, ali da ti to njemu nekako, jeli, pa eto, ako nisi znao, pa ovaj, nisi ti to možda baš tako ni htio da to tako sve ispadne, jel da, ti njemu nađeš opravdanje koje on ni spomenuo. I on iziđe, on sretan, zadovoljan, osmijehnuti, sutradan opet u isti grijeh. Pa koji je širk onda? Širk je širk. Ali ne smeta, kažemo da u tim krugovima gdje ljudi vole da znaju nauku i da znaju detalje koje neće, ako se im kazalo upotrijebiti, onda se kaže to je mali širk. Osim može biti veliki širk u jednom slučaju. U kom? U kom slučaju može biti zakletva sa babom, zakletva sa babom je oca mi, majke mi. To je mali širk, je u redu? Međutim, može biti veliki širk u jednoj situaciji. U kojoj? Znači da smatraš zakletvu, nikakve razlike nema. Ja se zakleo babom i Allahom. To je jedno isto. To je onda gotovo. Tad je pitanje, a ovo babe mi, pa dobro, isto baba ne može biti iste babe mi, Allah mi, Allah je gospodar. To je mali širk. Ali kada bi rekao ne, isto je to, ili ne daj Bože, pazi, ja da tebi kažem, moj babo je živ, čovjek ugledan, ja kad se babom zakunem, to Allahom kad se zakune čovjek, ha, meni je to nešto hafifno, ja babom kad se zakune, to je belaj. To je musibet. I zato učenjaci kad definišu mali širk, kažu mali širk je sve što vodi ka velikom širku. A vidiš, šeh ima zakljetva. Ili, hoćemo. Mali širk je sve što vodi ka velikom širku. Put jasan do njega. Vrata otvorena, samo treba korak da napravi, to je to. Ili da ga definišemo da je mali širk sve što je nazvano širkom u islamu, a ne dolazi do stepena velikog širka. Jel u redu? Poput rija. Rija je nazvan širkom. Ali ne dolazi do stepena da čovjeka izvodi šta? Van. Van vjere. Pa je širk sve što je islam šerijatski dokaz nazivaju širkom, a nije došlo do stepena velikog širka što ga izvodi van vjere, ili da kažemo mali širk je sve ono što graniči s velikim širkom i samo treba znači jedan korak napraviti plagi da čovjek upadne u veliki širk. Reci, ja ne biš. Ja se dozvolim zakljeti Kur'anom. Ako čovjek pod zakletvom Kur'anom misli na Allahov govor, onda bi to bilo dozvoljeno. Jer kako se dozvolim zakljeti uzvišenim Allahom, dozvolim se zakljeti s njegovim imenima i svojstvima. Znači, to onda ne bi bilo problematično. Da se zakune sa Allahovim govorom. Ali ako misli zaklinjanje sa mushafom,
knjiga, mastilo koje ima, papir, korice. To je zabranjeno. Znači, zaklinjati se Allahovim govorom. Zato ne bi bilo izbjegavati zaklinjati Kur'anom. Nije poznato od uleme, kroz generacije, ni selefa govorili, tako mi Kur'ana. Nisu to govorili. Tako se nisu zaklinjali. Pa je najbolje, znači, čovjek Allahu, najčišće zaklinje, tako mi Allah. Wallahi, billahi, tallahi, da se zaklinje, znači, uzvišeno, to je najčišće za čovjeka. A nema se da kaže, tako on ga uči ruci je moja duša, nije to ništa problematično, tako mi sveznajućeg, ništa to nije problem, međutim, najčišće za čovjeka da se zaklinje, da kaže, tako mi Allah. Jeste. Ali zaklinje Kur'anom, kažemo, to nije bila praksa selefa, iako bi moglo proći u smislu zaklinjanja Allahovim govorom. Hajde život, ti nemoj to, nemoj mi o tom pričati ili tako nešto. Znači, kao jedan vid uzrečice. Jeste, to se koristi, ne cilja se zakletva. Ja. Jeste, to se koristi, ne cilja zakletva. To su uzrečice koje su pogrešne. Uzrečice koje su pogrešne, koje se ne trebaju govoriti, ima uzrečica koje su i gore od oti. Čovjek se nešto radi, kaže, vidjet ćeš ti svoga Boga. To je... Ali to niko ne cilje da njega kaže, dobro, jesi li ti ciljio da si ti, jadan billahi ta'ala, gospodar? On će se raspijet, ma nisam, kako ću ja biti, ali neće. Ali to je jednostavno uzrečica koja se koristi, koja je pogrešna. Tako. Ja sam nego da bio na hađu i tako jedan hađija rekao. Ja kad ovi pođuše zvati, šta je s hađijom? Ču mu džanazu klanjati. Hađija, pa dobro, stanite ljudi, on je rekao riječ koja je pogrešna. Je li to čovjek cilja, je li pozna, te riječi su pogrešne. Ali se sa njima ne cilja spoljašnje značenje koje je rečeno, koje se razumije u spoljašnosti. U arapskom jeziku toga ima jako puno. Došao je čovjek poslaniku, sa osanem i nešto je, kaže poslanik, kaže, tako mi njegovog oca uspio je. Šta kaže? Tako mi njegovog oca, kod muslima u sahiju. Čime se kune poslanik sa osanem? Ocem tog čovjeka. I ti sad kad to čitaš, kao si Arab. Šta je ovo? To je bila uzrečica koja je bila poznata kod Arapa. Ne cilja se njome šta? Kao što je bila uzrečica, nekom dođe i kaže, la umelek, majke ne imao. Ne cilja se da Bog da ti majka preselila. Ima uzrečica, kaže se, teribet je dak. Žena se ženi radi četvoro, pa kaže, kaj, uzmi onu koja ima vjeru, teribet jedak, ruke ti osiromašile. To je bila uzrečica koja je koristila se, ne cilja sa njom to, znači uzmi onu koja ima vjeru, ruke ti osiromašile ako tako ne postupiš. Ali se opet ne cilja da Bog da bio osiromašan i da Bog da ti prosio i tako dalje. Pa ponekad imi reči, znači riječi uzrečice koje ljudi koriste, ali nisu one ciljane po sebi. Mi kažemo to je pogrešno, ali ne možeš čovjeku suditi na osnovu ti riječi, jer on nije htio taj smisao nikako. Jer u redu, kaže, ja ne ciljam to, bolan, ja nisam taj smisao imao ni na kraj pameti da jesu riječi pogrešne, ali smisao nije šta. Jer čovjek je rekao ispravne riječi, a nijet mu pokvaren, to je zabranjeno. Tako. I može zaslužiti osudu. Jer si ciljao nešto drugo, ciljaš znači nešto pogrdno, je li tako? Da čovjek kaže, poslanik je, sallallahu alejhi ve selleme, bio pastir. Je to tačno? Jeste. Ali on može ciljati srcem smisao pastira kod nas, jel tako čovjek kaže da je čoban, da je pastir. Tako, to je baš pokuđeno. Ha. Može kazati riječ koje su osnovi istina i nema smetje da se kažu, ali cilja sa njima šta pokvaren? Smisao. Ne, ti zaslužuješ osudu i debelu osudu. Ako tim postupkom, čak ako si ti uvredu poslanika, sam onda izlaziš van okvira islama. A može čovjek ponekad kazati riječ koje su u osnovi, po spoljašnosti nisu nešto lijepe, ali čovjek ne cilja taj smisao i nije poznat kod ljudi da je taj smisao, onda ne zaslužuje, znači nekakvu on posebno osudu, osim da se kaže treba popraviti taj izraz, šta i to
kada je čovjek za sebe jasan sufija. Šta ciljaš time? Kaže, ciljam time da ne trčim za dunjalkom, da mi je najbitnije ahiret i da dodolim mome gospodaru i da mu ibadetim i da nisam rob dunjaluka i da pokažem ljudima lijep ahlak i kažemo super. Reci samo ja sam ehlu sunnet vol džema. Nemoj reći ja sam sufija, nego kaže ja sam ehlu sunnet. Samo ti je pogrešan šta? Naziv se pogrešan dao, taj naziv nema. Zna se šta je znači ehlu sunnet vol džemat i šta su prve znači, generacije koje treba slijediti na tom putu na kome je ehlu sunnet. I to je to. Ali kad on kaže ja sam sufija i onda možda spominje ubjeđenja koja su sporna, da ne mogu biti spornija, ili nekakvi zikrovi koji su neutemeljeni u sunnetu poslanika, i tako dalje, e onda kažemo sad je to drugačije. Sad taj naziv ukazuje na jednu stvarnost, jel tako, na menheđ, koji je, pa sebe čovjek može ponekad nazvati pogrešnim imenom, jer meni je draži čovjek, pazite, meni je draži čovjek koji za sebe kaže da je šija i drži se Kur'ana i sunneta i prakse prvih generacija, nego čovjek koji kaže ja sam ehlu sunne, sledbenik selefa, a radi sve suprotno njima. Jer kod ovoga prvog je pogrešan šta samo? Naziv. Pogrešno, ništa više od toga. Njegov menheđ je sahi, samo naziv pogrešan. A ovoga je pogrešno sve osim naziva. Koga on ne zaslužuje. Kao što ni ovaj prvi ne zaslužuje taj naziv. Jel u redu? To mi je to. Evo da neko shvati da smo došli da hvalimo šije. I njihov, se razumijemo. Šije, znači, ono što rade Rafidije danas, to nije ni sjena onim čime je došao Rasulullah s.a.v. To nema veze sa dinom islama, nikakve. Većina njih je ono što radi, eno jedan dan, jedan govori, priča na klipu, kaže i Alija alejhi selam, kaže, učio je Mushaf 10 godina prije nego što je Muhammedu došla objava. Nije bio tad ni rođen. Učio je Mushaf, kaže, Džibril mu dolazi i kaže, učio je, kaže, Mushaf prije toga. Wallahi, to nije samo pretjerivanje u pogledu Alije, to je nasrtaj na ličnost poslanika Muhammeda s.a.v. Taj Kur'an koji ti Muhammede govoriš, to je prije tebe neko pričao. To si ti čuo od Alije, to te Alija naučio. Ljudi, kao da nikako, i ispred sjede mase, ispred... Allahumme salli ala Muhammedin wa alim. Kao da ništa ne razmišljaju. Tako da, ali vjerujem da među šijama ima ljudi koji je rođeni u tom ambijentu, živi, ali zna da to nema veze sa din islamom. Pa ne treba isključiti, znači one koji su od njih iskreni, Allah zna koliko ima. Allah uzvišeno da uputi nas i sve one koji se pripisuju islamu i one koji se ne pripisuju islamu da uđu u islam i da budu muslimani, da ostaje ljepotu din islama i da završe sa nama u džennetu, je li tako? Jer mi nemamo pravo da želimo nekome ono što je šeitanova uloga na dunjalu. Poslanik kaže, ja nisam poslan da proklinjem ljude, ja sam poslan kao rahmet ljudima i milost. Pa da sve ljude zadesi Allahova milost, to nam je draže nego da budu kažnjavani. Međutim, ferikun fil dženneti, o ferikun fil sair. Jedna skupina u dženneti, jedna u džahennem. Svako radi za svoj i dunjalih i ahiret. Jeste. Može jedna vezana za ovu temu zakletva i zavjeti. Ehranu sam. Pošto je čujem u familiji od neke osoba, ali nije mi skroz jasna. Kumim te Bogom. To bi možda više bilo molim te Bogom. Molim te u ime Allaha da. Ne znam, ja tako to razumijem, možda ja pogrešno razumijem. Kumim te Bogom u radu, to jeste. Radi Allaha, molim te da zbog Allaha to uradiš. Ako je to cilj, ne bi smetalo. Ne bih rekao da je to vezano za kuma nešto. To je riječ i za kumim te, vjerojatno treba vratiti se možda malo, ovi lingvističari što se bavi malo da vide odakle je potekla ta riječ. Može biti da ima, ali je cilj je šta? Ovaj koga sam spomenuo. Jer ponekad riječ može biti, evo, ja sam dugo ispitivao šta znači riječ pejgamber.
pitao sam ovako ove, ali kad ne znam turski, onda ne možeš, jeli, ništa ne možeš raditi, dok ovisan si o nekome da ti... Odakle je potekla riječ pejgamber? Može biti da je pejgamber, da postoji mogućnost, ja sam čuo, ne znam da li je tačno, da je to vezano za proroka. Da je prorok u stvari pejgamber. Da je osnova te riječi tako, da li je ili nije, ne znam, nije bitno. I kažem pejgamber, ali sam to je zabranjeno kazati tako. Međutim, kad kaže Turčin, kaže pejgamber, ali sam, misli li on da je poslanik prorok ili da je poslanik? Jasno ko da. On je upotrijebio, samo opet se vraćamo na ovo o čemu smo pričali. Pogrešan izraz, kojim se ne cilja to spoljašnje značenje, niti ljudi znaju da je to u osnovi poteklo odatle. U redu? I ne možeš kazati, čovjek rekao pejgamber, ali sam rekao, kaže, to nam treba. Kad umreš, ja te mogu samo proklinjati. Ne može nazve ništa. Nije to čovjek ciljao, nije to, niti on ima to na kraj, ovaj, razuma mu da tako nešto pripiše poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Pa je pitanje, znači, ti izraza, kad se ne zna šta je, onda se gleda šta je cilj. Šta je time ciljano? Allahu ta'ala, salli Allahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.